Hadži Mehova džamija nalazi se na 2,5 km od centra grada Novog Pazara. Njena izgradnja otpočela je 2003. godine, a zvanično otvorenje bilo je u septembru 2007. godine. Spada u red gradskih džamija, jedna je od najvećih u Sandžaku. Njena površina iznosi oko 2600 metara kvadratnih. U početku je imala oko 2250, da bi kasnije bila proširena sa još 450 kvadrata. Vakif parcele od oko 30 ari i graditelj džamije je Hadži Mehmed Meho Džanković sa svojom suprugom i sinovima, ugledni trgovac iz Novog Pazara. Preselio je na Ahiret 2 godine nakon otvorenja džamije. Stoga molimo Allaha da mu podari najljepše mjesto u džennetu. Imam ove džamije je Sead Efendija Islamović, rođen 1980. godine u Novom Pazaru, gdje je i završio medresu Gazi i Sebek, a nakon toga i Islamski fakultet u Saudijskoj Arabiji, tačnije u gradu Allahovog poslanika u Medini 2005. godine. Ova džamija posjeduje 2 minare. Njihova visina je 52 metra. Ima jedno veliko kube i 23 mala. 2 ulaza, muški i ženski, 2 abdesthane, 5 kupatila, dobro opremljenu gasulhanu, učionicu za vjersku pouku, mimber i ćurs za održavanje dersova i tribina. Također posjeduje svoj restoran koji broji oko 100 mjesta, a prevashodno se koristi za iftare. Oko 1200 kvadratnih metara iznosi klanjački prostor, a ostalo je namijenjeno za islamski centar koji je počeo sa radom. Centar ima školu Kur'ana, vrtić za djecu, sportski centar i teretanu, restoran, amfiteatar te islamsku biblioteku. Od aktivnosti u džami trenutno su aktuelna sedmična predavanja, hutbe, svakodnevni kružoci gdje se uči Allahova knjiga, pohađanje arapskog pisma za odrasle te mekteb za mališane. Molimo Allaha da podari hajra u ovom objektu za islam i muslimane i da svjetlo Allahove vjere uvijek iz njega
kao i do sada, sija.